Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatak gdje je potrebno pokazati da je ova iskazna formula A zapravo tautologija. Mi ćemo ovaj zadatak rešavati pomoću tablice za istinitost formule A. Kako to radimo? Pa vidimo ovdje da imamo promjenljive A i B, dakle prve kolone koje budemo imali će se odnositi na promjenljivu A i na promjenljivu B. E sad ja ovdje vidim u ovoj formuli kad malo odmaknemo da imamo i ne B. Tako da ja tu mogu pored A i B odmah da ubacim i ne B, a mogu i da ga ubacim kasnije. Ja više volim da ga ubacim odmah na početku, ali ajde sad ćemo raditi postupno, pa ću ga ubacivati tamo tek kad treba. Kako sada ubacujemo vrednosti za A? Ubacujemo tako što uzmemo ovako dva puta tačno, dva puta netačno, a za B ćemo uzimati neizmenično tačno, netačno, tačno, netačno. I sada u ove kolone ubacujemo deo po deo ove naše formule. Prvo želim da ubacim ovo A sledi B, da nađemo koliko je to A sledi B. Pa kad nađem koliko je to A sledi B, mogu da nađem njegovu negaciju. Znači koliko je ne A sledi B, pa zatim kad to nađem, onda bih želeo da nađem koliko je ovo A i ne B. Ali pre nego što nađem A i ne B, dobro je da vidim koliko je to ne B. Znači vršit ćemo negaciju od B, pa ćemo onda naći A i ne B. Pa kada budemo našli A i ne B, s obzirom da imamo ovaj i da imamo ovaj, naći ćemo njihovu ovu ekvivalenciju, odnosno naći ćemo celu iskaznu formulu A. Krećemo sa radom, rešavamo prvo ovo A sledi B. Da bismo to rešili, gledamo ovu tablicu, gledamo tu formulu. Znači kad imamo tačno i tačno, tačno i tačno će nam dati tačno. Jer mi ovdje imamo tačno i tačno, to daje tačno. Imamo tačno, sledi netačno. Da li iz tačnog može da sledi netačno? Znači iz tačnog ne bi moglo da sledi netačno, to je netačno. Onda iz netačnog sledi tačno, to je tačno. Na osnovu ovih formula, dakle iz netačnog sledi tačno, to je tačno. Iz netačnog sledi netačno, to je tačno. Ajmo sada da izvršimo ovdje negaciju. Znači negacija od tačnog je netačno, negacija od netačnog je tačno i negacija od ova dva tačno su oba netačno. Ajmo sada da nađemo negaciju od B. B je tačno, netačno, tačno, netačno, pa sad to sve obrnemo. Znači bit će obrnuto netačno, tačno, netačno, tačno. Sad želim da nađemo ovu konjunkciju A i ne B. Šta radimo? Gledamo A ove, to je ova prva kolona i gledat ćemo ovo ne B. To ne B i ova ovdje kolona. Znači imamo ovo tačno i netačno. Ako bacimo pogled na ovu tablicu konjunkcije, tačno i netačno će nam dati netačno. Zatim je potrebno da vidimo šta daju tačno i tačno. Tačno i tačno daju tačno na osnovu ove tablice. Dakle, tačno i tačno daje tačno. Onda imamo netačno i netočno, netočno i netočno će dati netočno. Znači ovdje smo imali netočno i ovdje netočno, rezultat je netočno. Zatim imamo netočno i tačno, opet je rezultat netočno. I sad je potrebno da izvršim ekvivalenciju, odnosno da gledam ovu tablicu ovdje i da radim za ove dve kolone, znači za ovu kolonu ovdje i za ovu kolonu ovdje. I to upisujemo ovdje kao krajnje rješenje. Da li je netočno? Ako i samo ako je netočno, to je tačno. Jer ovdje imamo kad imamo netočno i netočno, da je zapravo rezultat tačno. Onda imamo tačno, ako i samo ako tačno, to je opet tačno. Jer ovdje imamo tačno i tačno da nam daje tačno. Zatim imamo netočno, ako i samo ako je netočno. Ajde, mogu i ovako da izokružimo da vidite šta radim. Netočno, ako i samo ako netočno je tačno. I na kraju imamo netočno, ako i samo ako je netočno je također tačno. Znači, iz ove tablice imamo ovdje netočno i netočno.
netočno sledi, netačno je tačno. I dobili smo da je naša formula takva da je uvek tačna, drugim rečima ta naša formula je tautologija. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.